Na području Tuzlanskog kantona postoje 4 šumsko-privredna područja, Konjuh, Sprečko, Majevičko i Vlaseničko. Ukupna površina šumskog zemljišta je oko 80.000 hektara. Godišnji plan sječe je nešto više od 200.000 kubnih metara, ali dio oko 1,5% etata bude nelegalno posječen. Pojačanim obilascima terena nelegalna sječa je u posljednje vrijeme smanjena. Legalna sječa je također imala ograničenja. Stanje u samim šumama javnog preduzeća Šume TK je poprilično zabrinjavajuće. Znači, imamo unazad nekoliko godina imamo pad u proizvodnji, što je znači dovelo i do slabije prodaje sortimenata. Evo, u zadnja dva mjeseca kako je imenovana nova uprava, podigli smo dosta proizvodnju, znači u odnosu na protekli period zadnjih nekoliko mjeseci je tu dosta veće, čak i upoređeno sa istim periodom iz prošle godine je tu povećanje iznosa od 100%. Iz javnog preduzeća Šume Tuzlanskog kantona tvrde da im problem predstavljaju i nagomilani dugovi. Radi se o poreznim, dodatno utvrđenim poreznim obavezama koje su nam stigle na naplatu, znači radi se o periodu 2013-2017. godina, znači radi se o iznosu od nekih 2.200.000 konvertibilnih maraka. Javno preduzeće Šume Tuzlanskog kantona uglavnom prodaju sve što proizvedu i to kupcima iz Tuzlanskog kantona, a samo manji dio ide u druge kantone. Najtraženiji su trupci bukve i smreke, dok je potražnja za borom, crnim i bijelim, sada nešto manja, ali kako kažu iz ovog preduzeća, uskoro bi trebali naći rješenje i za to.